U sklopu proslave Dana jedinice povodom 15 godina od formiranja, Brigada veze Vojske Srbije u Muzeju nauke i tehnike u Beogradu predstavlja izložbu Razvoj službe telekomunikacija Sve naše veze, autora muzejskog savjetnika Jovana Božinovića i potpukovnika Zorana Ivanovića. Svojom hrabrošću, dovitljivošću, vojničkim i moralnim kvalitetima, vezisti srpske vojske su aktivno učestvovali u oslobođenju otadžbine. Najveći deo eksponata, deo su vredne kolekcije, spomen sobe Brigade veze i do sada nisu predstavljeni široj javnosti na ovaj način, kao i iz zbirki Vojnog muzeja, Muzeja nauke i tehnike i privatnih kolekcija. Među izloženim eksponatima imamo interesantnih predmeta kao što su telefonska centrala iz 1917. godine, francuske proizvodnje koja je preko Krfa stigla u Srbiju i sačuvana do današnjih dana. Također imamo niz eksponata koji prikazuju koliko smo bili u mogućnosti da tadašnja naša industrija prati razvoj službe telekomunikacije i da utiče na razvoj jedinica veze. Posetioci muzeja imaju prilike da vide kako je sve to se razvijalo, koliko smo bili savremeni i omogućavali da sistem komandovanja funkcioniše uz pomoć telekomunikacije. Posetioci imaju priliku da vide šifrarsku mornaričku mašinu Enigmu, čije je dešifrovanje ubrzalo kraj Drugog svjetskog rata. Špijunski kofer američke proizvodnje primopredajnik proizveden 1942. godine, kao i komunikacioni uređaj u koferu koji je nosila pratnja Josipa Broza Tita u slučaju otkazivanja ostalih sistema veza. Od izloženih eksponata imali smo priliku da prikažemo uređaje koji su mogli da prate razvoj i da objasne gdje smo bili u odnosu na druge zemlje i na druge armije. Tako da imamo niz eksponata koji su proizvedeni kod nas u različitim periodima i prikazali smo strane uređaje i eksponate tako da možemo da vidimo koliki je uticaj i njihov na razvoj naše industrije. Moram napomenuti da ne bi naša armija zavisila od uvoza stranih komponenti, elemenata i delova, da su u naše uređaje ugrađivane naše komponente, da su te uređaje razvijali naši stručnjaci i na kraju krajeva na njima služili naši vojnici. Iako je značaj brzog i tačnog informisanja uvek nesporan, tokom vanrednih situacija i ratnih stanja od njega suštinski zavise ljudski životi. Zbog toga je razvoj organizacija vojnih službi veze tokom istorije bio od velike važnosti. Izum telegrafa, zatim i telefone i radija, na kraju i interneta u savremeno doba, ubrzao je prenos informacija. Izložba Razvoj službe telekomunikacija Sve naše veze biće otvorena do 18. oktobra.